s obzirom na brojne ljudske žrtve, zatim razmjer uništavanja islamskih objekata, islamskog kulturnog nasljeđa, s razlogom se postavlja pitanje u kakvim uvjetima Bošnjaci dočekuju svoj prvi posljeratni Ramazan. Ja sam došao do nekih podataka vezanih za razmjer uništavanja islamskih objekata, navešću samo neke, na primjer od srpske vojske uništeno je ukupno 534 džamije, 175 mešdžida, 55 mekteba, 3 tekije, 34 turbeta, 345 vakufskih objekata. Zatim od Hrvatskog vijeća obrane, prema raspoloživim podacima, ukupno je uništeno 80 džamija, 43 mešdžida, 14 mekteba, 1 tekija, 3 turbeta, 60 vakufskih objekata. Ovo su zaista zastrašujući podaci, ali ipak s obzirom da su ljudske žrtve najvažnije, recite mi da li posjedujete neke konkretne podatke vezane za broj ubijenih imama u Bosni i Hercegovini tokom 4 ratne godine? Da, naša je radost što nam Ramazan dolazi i naša je radost da je u Bosni ipak došlo do mira. Neki ga definiraju kao mir, kao odsustvo agresije i genocida. Ali je to ipak neki mir. I svaki razuman čovjek treba da se raduje tome. Nažalost, moram kazati da taj mir je pomiješan i sa našom žalošću, što još ne vidimo pravdu koja bi trebala da bude posljedica toga mira. Kao što vam je poznato, nemamo slobodu kretanja i zato nismo u stanju da organiziramo vjerski život na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. Ratni zločinci još uvijek su na slobodi. Sloboda medija nije osigurana i ono što je najbolnije za sve nas u Bosni i Hercegovini, muhađiri se ne mogu vraćati još na svoja ognjišta. To je ona ukupna slika našega stanja u cijeloj našoj domovini i mi kao pripadnici, dakle kao članovi i građani ove zemlje ne možemo to ne vidjeti, ali kao članovi bošnjačkog naroda mi smo posebno, naravno, još uvijek ranjeni zbog svih tih podataka koje ste naveli u odnosu na rušenje džamija. Posebno se uvijek prisjećamo ljepotice Ferhadije i Alađe džamije i drugih mnogih džamija. Ali s pravom ste kazali da su ljudske žrtve ipak nešto najteže i ono što se ne može nadoknaditi. Mi smo uvjereni da ćemo napraviti Ferhadiju džamiju i mi smo uvjereni da ćemo napraviti Alađu džamiju. Već neke džamije popravljamo. Mogli ste vjerovatno primijetiti da smo adaptirali Gazi Husrebegovu džamiju. Sada je ljepša nego što je bila. Jedan je Bošnjak Hadžija pitao da li smo mi sada sretniji što smo adaptirali džamiju ili su oni koji su prvi puta ušli u džamiju nakon otvaranja. Pa je on sam dao odgovor da smo mi sada sretniji nego oni Bošnjaci za vrijeme Gazi Husrebega 1531. godine kada je završena džamija. Ja ću iskoristiti ovu priliku da pročitam imena imama koji su ubijeni, što od strane četnika, što od strane ekstremista HVO-a. Nadam se da ćete biti strpljivi da im pročitamo imena i da bar u ovim mubarek danima Ramazana podsjetimo se na njihovu žrtvu. Svakako da svaka žrtva je u Bosni i Hercegovini, bez obzira kojoj organizaciji pripadali, je teška i ona nas boli. Ali ja koristim ovu priliku da bi i vaši gledaoci mogli vidjeti koliko su imami u ovoj agresiji genocida na naš narod, koliko su žrtvu podnijeli.
pa počet ću s abacednim redom. Aljović Amir, imam u Podveležju kod Mostara, ubili ga četnici u proljeće 1993. godine. Atić Hašim, pomoćni imam u džematu Potočari kod Srebrenice, ubili ga četnici u ljeto 95. Bajić Sakib, imam u džematu Donja Kamenica, općina Zvornik, ubili ga četnici sa 700 džematlija 1. juna 92. Bašćelić Osman, imam u džematu Gornja Kamenica, općina Zvornik, vodi se pod nestalim. Bečirević Mušan, imam u džematu Rotimlja, općina Stolac, ubili ga bojovnici, ekstremisti HVO-a 15. augusta 93. u džami dok je klanjao namaz u mihrabu. Behar Ale, imam u džematu Hrustovo, općina Sanski most, ubili ga četnici 92. Bašlija Hasan, imam u džematu Ljubi, općina Prijedor, ubili ga četnici u logoru Omarska juna 92. Cvrčak Ahmed, imam u džematu Novi Šeher, općina Magaj, ubili ga bojovnici ekstremisti HVO-a 24. juna 93. godine. Čelebić Abdullah, vjersko-prosvjetni referent Mešihata u Bosni i Hercegovini, ubijen od granate na kućnom pragu u Sarajevu 92. Čeman Rasim, imam u džematu Zecovi, općina Prijedor, ubili ga četnici u junu 92. Čosić Alija, imam u džematu Međuriječje, općina Čajniće, ubili ga četnici u jesen 92. Čustović Nazif, imam u džematu Hedjulići, općina Gacko, ubili ga četnici 92. Delić Mehmed, imam u džematu Slapovići, općina Srebrenica, ubili ga četnici u ljeto 95. Tizdarević Fikret, učenik Gazve Srebregove medrese, ubili ga četnici u decembru 94. Dizdarević Sulejman, imam u džematu Čarakovu, općina Prijedor, ubili ga četnici 23. jula 92. godine. Drinjaković Murat, imam u džematu Jeleć, općina Foča, ubili ga četnici u ljetu 92. Drkić Omer, u džematu Han Ploča, općina Kseljak, zapalili ga živa bojovnice ekstremiste HVO-a zajedno sa 20 džematlja 16. juna 93. godine. Dupovac Hajrudin, imam u džematu Lokve, općina Hadžići, ubili ga četnici u septembru 92. Duraković Amir, imam u džematu Miljevići, općina Olovo, ubili ga bojovnici ekstremisti HVO-a. Duraković Hasan, imam u džematu Žepa, općina Rogatica, ubili ga četnici u ljetu 95. Ja ću sada pokušati da pročitam samo imena kako bi dobili na vremenu. Džafić Smail, imam u džematu Orašac. Džozić Teufik, imam u džematu Sučeska. Efendić Ređo, imam u džematu Balačići. Fejzić Rajiv, učenik Gazi u Srbegove medrese. Goga Mensur, imam u džematu Doboj. Hafizović Mehmed, imam u džematu Mali Zvornik. Halilović Nermin, učenik Gazi u Srbegove medrese. Hasanović Esad, imam u džematu Zapolje, općina Bratunac. Hasanović, imam u džematu Sase, općina Srebrenica. Hasanović Sadik, imam u džematu Osmače. Hadžić Emin, muallim u džematu Briješće. Hodžić Hašim, imam u Rogadici. Hodžić Mustafa, imam u Maglaju. Hodžić Sulejman, imam u džematu Voljavica. Hrustem Begović Čerim, službenik Mešihata Islamske zajednice. Humić Džemal, imam u džematu Doboj. Huremović Dželal, imam u Snježnici. Husejnović Ejub, imam u džematu Hrnčići, općina Bratunac. Jusić Hasan, imam u džematu Čekrlije. Kabaš Zahid, imam u džematu Bogovići. Kadrić Rajiv, moderis u medresi Gazi Husrebegovoj. Karaman Safet, imam u Višegradu. Kasapović Fadil, imam u džematu Ahmetaga Lakšić. Kovač Armin, učenik Gazi Husrebegovoj medrese. Krajina Zio, imam u džematu Hrasnica. Kurtović Spaho, imam u Foči. Kutović Šačir, imam u Foči. Lihović Ahmed, imam u džematu Hanifići, općina Kotor Varoš. Mačković Ismet, imam u Velikoj Kladuši. Makić Zahid, imam u džematu Mehdi Beg u Banja Luci. Mandžić Mehmedalija, imam u Srebrenici. Mekanić Junus, imam u džematu Pomol. Memić Ahmed, učenik Gazi Husrebegove medrese. Memić Salko, imam u džematu Humci. Memić Suljo, imam u džematu Nova Kasaba. Memić Munib, imam u džematu Kamenica. Memić Sakib, imam u džematu Ravne Kamenica, općina Zvornik. Mezit Salem, imam u Karadžozbegovoj džami u Mostaru. Mešić Almir, imam u džematu Stanić Rijek. Milanović Ilijas, imam u džematu Bojkovac. Muhić Ramo, imam u Srebrenici. Muhić Hasib, imam u džematu Džanići. Mujkanović Mustafa, imam u džematu Bratunac.
Muratović Fahrudin, učenik Gazusbegove medrese, Musić Nurudin, učenik Gazusbegove medrese, Mustafić Osman, imam u džematu Trnova, Mustafić Sado, imam u džematu Srebrenica, Mustafić Sead, svršenik Gazusbegove medrese, Mušanović Husnija, Mušibegović Mustafa, Novalić Muhammed, Omer Bašić Mehmed, Omerčević Hazim, Omer Spahić Ševal, Osmanović Idris, Osmanović Mehmed, Osmanović Omer, Osmanović Šemso, Pašić Mehmed, Pašić Sinan, Pezić Mesud, Pirić Ferhat, Ramić Hasib, sa cijelom porodicom, Ramić Salko, Ređić Ramiz, Reko Salih, Lizvanović Adil, Seferović Emir, Softić Hamid, Spahić Almasa, Muallima, Stupar Asim, Subašić Fahrudin, Šabanović Hasib, Šećerović Sinanudin, Šljivo Ismet, Šukrić Magistar Nijaz, Terzić Fikret, Tuzlak Čamil, Tuzlak Omer, Zgrčo Neđib i nadam se da nisam mnogo ispustio. Broj zaista ogroman. Ipak, toliko o agresiji na Bosnu i Hercegovinu. Mislim, dolazi nekad bolja vremena, nadamo se bolja vremena, a vjerovatno i novi zadaci i prioritetni ciljevi, novi prioritetni ciljevi za islamsku zajednicu. S obzirom na vrijeme koje dolazi, koji su to prioritetni ciljevi i zadaci ovako definirane islamske zajednice? Ovo što smo sada pročitali spada u program islamske zajednice kojeg zovemo istina, jer mi dugujemo istinu sami sebi. Po našem mišljenju vrlo je važno da mi muslimani u Bosni i Hercegovini, Bošnjaci, znamo sve podatke što nam se dogodilo. I zato mi je drago da mi je pružena prilika da ova imena pročitam.